Na današnjoj 9. redovnoj sjednici Skupštine opštine Sokolac većinom odborničkih glasova usvojen je izvještaj o izvršenju opštinskog budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine. Izvještaj je prezentovao načelnik opštinskog odjeljenja za privredu i financije. Ovaj budžet malo teško uporediti sa prethodnim periodom iz prošle godine za period 9 mjeseci zbog ovoga kreditnog zaduženja, znači u stvari, znači kod Nove banke kreditno zaduženje, kod NLB banke AD Banja Luka, riječ je bilo o reprogramu, pa su malo neuporedivi, znači, podaci, jer mi smo na početku, znači, 2018. godine ova skupština usvojila je dugoročni ovaj finansijski plan za finansiranje prenešenih obaveza iz ranijeg perioda i mi smo imali planirano, znači, u budžetu 2017. godinu, međuvremeno došlo do realizacije ovog kredita i mi smo uglavnom isfinansirali ove obaveze. Jedan dio obaveza je, znači, ostao, to se može vidjeti pojedini pozicijama i vidi se, znači, da je neuporedivo, znači, ima dosta veća realizacija, veći su rashodi i to je osnovni razlog. Što se tiče preostalih obaveza, to je, mi ćemo na kraju, znači, u stvari, znači, skupština, čini mi se, bit će 25. ćemo imati, to nam je naložilo, znači, Ministarstvo financija, gde ćemo mi, smo izradili, to će način nešto više reći o tome, o finansijski plan za finansiranje, znači, tih prenešenih obaveza iz ranije perioda i mi smo obaveze dobijemo saglasnost strane Fiskalnog saveta Republike Srpske i to ćete imati napismeno, znači, kada budemo, znači, razgovarali o prijedlogu budžeta za 2018. godinu. Potom je u Skupštini opštine Sokolac uslijedila rasprava o izvršenju opštinskog budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine. Evo kaže ovde, program korišćenja sredstava od naknade po osnovu prodaje šumskih drvnih asortimenata. Planirano je, između ostalog, asfaltiranje lokalnog puta Palež Vrabci ne može se proći. Asfaltiranje lokalnog puta Kalimanić Džindić ništa nije urađeno. Izdaci za rekonstrukciju asfaltiranje lokalnog puta Batovo Knežna ne može se proći. Još jedna stvar oko izvršenja budžeta nije jasna za ovih 9 mjeseci. Bojkaški klub 76.870. Trebalo da se provati države s ovim parama. Po moju neko viđenju, što i ostali klubovi mizerno su dobili po 3, 5, 10, futbalski, 20 i nešto. Zašto bojkaški 26.800? Ove dionce puteva će biti završene. To je sigurno, da li ćemo istići, sigurno nećemo sad, ali će biti završene i sigurno će biti rezervisana sredstva najvjerovatnije u ovoj godini do kraja godine za rješavanje tih dionica puta. To je sigurno. A imamo sigurno i neke načelne odluke da ćemo to da riješimo i već dobro u programu nije bio, to smo preko ministarstva za izbjegla raseljena lica kilometar tamo prema od Čavarina prema Šenkovićima, ali ove dionice će biti završene. Što se tiče odbojkaškog kluba, odbojkaški klub je sigurno preuzeo sve oko održavanja i sportske dvorane i ovo što je bilo, i izmirenja i obaveza određenih, tako da je najmanje, nije uopšte potrošeno, jeste preko njihovog računa išlo, ali su obaveze održavanja dvorane i rješavane preko odbojkaškog kluba. U tome sam razlog. I samo da se nadoveže na ovo što je načelnik rekao. Ne da ga branim, jer sam sinoć ja imao određenih primjedbi gdje smo to konstruktivno dogovorili i riješili. Pazite, meni je čudno da načelnik nije rekao da je imao dosta tužbenih zahtjeva. 200, čini mi se, 80.000 je morao da izdvoji i da plati ovaj budžet, sve što je dolazilo iz ranijeg perioda. Kada je blokada, niko ne pita koja su to sredstva, da li su to od šuma, da li je to od PDV-a, koji je to prihod, jer jednostavno ono što ima na računu, oni skinu. Možda treba izvršiti analizu šta je skinuto od tih sredstava koja se našla u datom trenutku. Znači, ja stojim na stanovištu da će ovo sve da se ustroji, da ćete imati detaljnu informaciju kada bude realizacija budžeta, utrošak svih sredstava, da će sve taksativno, ja ću insistirati da bude sve nabrojano šta je urađeno i šta je potrošeno u proteklom periodu. Poštujem načelnika što on to iznosi i normalno ja znam da je u finansijskoj situaciji skupština opštine takva kakva jeste.
ali ovo su namjenska sredstva. I sad ne vidim odakle sad, evo koliko još ima mjesec dana, ta sredstva da se ovaj put napravi, nije bitno da Kalimjanić je za Vrabce gore da se asfaltira, gdje su te pare? One, novac je, sredstva su došla na račun. Odakle sad morate vi to sad naći? 4 godine su kasnile uplate u šuma. Nismo mogli da izmirujemo obaveze iz redovnog priliva sudstva, skidane obaveze izmirivanja. 600.000 na dan 31.12. je bilo dugovanje. Skinula je poreska uprava, ja ne kažem, sve ste svi tu pravo. Znači, uopšte ne želim da se su ovi, sada, ali su okolnosti takve bile da su nam je skinula poreska uprava i skidala je cijelo vrijeme, nismo mogli da stižemo, a 47.000 maraka je mjesečna rata kredita bila. 47.000 koji za te, odakle da se, mi nemamo mogućnost da prodajemo ni zemljište, ni građevinski, ni ovo. I ovo će se stići. Ima načina da se završi i mi smo napravili uštede za mjesne zajednice. Iz ušteda je pravljeno, mi imamo još negdje oko 100.000 oko priključaka što se tiče kada je rađena vodovod, kanalizacija, nikome nismo naplatili priključak. Imali smo sastanak i nalazama i rekli smo da ćemo preuzeti obavezu i da će opština da izvrši priključke svim domaćinstvima, ne znam nija koliko ih je bilo, 100-tinjak domaćinstava, kad je u pitanju kanalizacija evo, i više u tom periodu i to još nismo zatvorili. Drugo, 700.000 smo imali uštede. Uštede smo imali 700.000 po osnovu kredita, gdje smo dobili vodovod, oko 700.000 maraka je bio samo vodovod do stjeni, do Kule. 3.800 metara bilo u 2.800 u Knežini vodovoda za vodovoda u Knežini za potisni vodovod izvorišta Bioštice do ovoga, kako se zove, do Kopljivića. Imali smo, uradili smo nekoliko pravaca u vodovoda u Knežine samoj. Urađeno je do Rešetnice 3 km novog vodovoda. Urađeno je, kilometar je sad asfalta, urađeno, prelivamo sredstvo. Snalazimo se, uglavnom, sigurno će nam stići i 200.000 ovih dana još od savjeta ministara, gdje ćemo sigurno dobar dio ovih puteva što je ostalo neurađeno uraditi i imam čvrsta obećanja i bio je tu i predsjednik Republike i vlade kada između ostalog je od Srbije ovaj prilog. Znači, sredstva smo isto kao što su ovamo skida, kao što nam je skinuto od poreske uprave, pa nismo mogli izmiriti, ali će obaveze i radovi biti izvršeni. Jer meni je isto u interesu da se to uradi. Samo toplana, nova toplana. Koliko smo morali da uzmemo, bile su u blokadi po 2 miliona, potkupljivali, pa ne znam ti nija, pa izmirivali obaveze za ostalo. Podvukli smo crtu i molim vas za razumijevanje po ovom pitanju. Dogovarat ćemo se, dogovoriti, ali ako ima da je na stranu, ako je zloupotreba bila, odmah krivična prijava protiv Milovana Bilca. Ja vas molim. A što se toga tiče ovih radova, oni su izvršeni, tačno je da nisu još ova 3-4 dionice koje će biti završene i sigurno će biti riješene. Načelniče, što se tiče razumijevanja, imamo ga. Mislim da mi imamo razumijevanja. Ali ne mogu imati razumijevanja kad kažete, evo na televiziji OSM baš prije nekoliko dana, kažete, prošli mandat ste se bavili globalnim problemima. Tako ste rekli. Ali vi ste ovdje izabrani načelnik da se bavite problema lokalne zajednice. Globalnim problema se bavi predsjednik države, predsjednik vlade. Globalna pitanja na lokalnoj zajednici su izrada strategija, izrada studija, izrada projekata, programa koje smo doveli do kraja. To je globalna priča na opštini Sokolac, globalnim pitanjima na opštini Sokolac. To su sve veza. A što se tiče politike, niti se miješam u... Ja imam jednu korektnu stvar. Za mene globalno je pitanje rješavanje centra za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u Sokolcu. Za mene globalno pitanje raspuštanje alternativnog centra u Sokolcu. Za mene globalno pitanje sveobuhvatno rješavanje vodosnadbijevanja otpadnih voda, sistema za prečišćavanje otpadnih voda, filtera na izvorištu, uređenja slivova i ponora što je urađeno. Za mene globalno je pitanje izrada strategije i projektne dokumentacije za rješavanje daljinskog grijanja u opštini Sokolac za pojačanje 4,1 megavat toplotne energije, megavat električne energije. To su posebne stvari gdje smo spremni
za predpristupne fondove i za prihvat investitora na ovoj opštini. To su globalna na području opštine. Niti me interesuje Diksar, da sam se bavio, da me interesovalo nešto, možda bi otišao na neku drugu poziciju. Stvar, ovdje mi je stalo da pokušamo zajednički uz vašu svi pomoć ovo da riješimo. I riješimo sigurno na dobrom svom putu da završimo. Izvještaj o izvršenju budžeta opštine Sokolac za prvih 9 mjeseci ove godine usvojen je većinom glasova, a odbornici opozicionog SNSD-a bili su uzdržani. Potom je uslijedilo razmatranje nacrta opštinskog budžeta za narednu godinu, koji je također usvojen većinom glasova. Tokom glasanja i o ovom dokumentu, odbornici SNSD-a bili su uzdržani. A budžet imate, znači detaljno, znači pred sobom imate sve materijale. Imate, ja koliko vidim na stolovima, znači preporuke od strane Ministarstva financija, načelnik će kasnije, znači da naš odgovor vezan za preporuke od strane Ministarstva financija, mi ne možemo usvojiti ovaj budžet ukoliko se znači ne usvoje preporuke od strane Ministarstva financija Vlade Republike Srpske. Što se tiče sredstava, gospodin Dangović je tu, znači mi smo toj komisiji za propise, ona su djelomično uvažena kada je u pitanju budžet 2018. godinu i kad je u pitanju, znači, od realizacije šumskih drvnih sortimenata, ovih 10%, znači, o kojima govorimo, to imate na pozicijama, znači, 200.000 maraka, to su izdaci za PDV po projektu vodovodne snabdijevanje, znači, kanalizaciju opštine Sokolac, znači, mi ćemo u ovome mjesecu do kraja ove godine konačno izvršiti reviziju, znači, treće komponente, znači, u prethodne tri godine smo imali, tri do četiri godine sad, da bude, ne sad, preciznije, smo imali prvu i drugu komponentu, znači vodovodne kanalizacije, ove projekte koje smo radili, koje je načelnik pominjao, na proljeće, mi ćemo da radimo, znači, na proljeće, znači, zbog sezone, radimo treću komponentu vrijednosti 2 miliona maraka, odnosi se na vodovod i kanalizaciju. To je treća komponenta, ovih 200.000 maraka namijenjena, znači, za te projekte. Imate 309.000 maraka, znači, to su, znači, prenešene obveze, znači, iz ranije perioda i uglavnom su to sredstva, znači, mi ćete to imati detaljno 25. kad budemo usvajali, znači, ovaj prijedlog budžeta, to su sredstva, znači, namjenski, znači, odnosi se na ovih 10% šumskih drvnih sortimenata, vi ćete to imati, znači, da dobijemo saglasnost strane Fiskalnog savjeta Republike Srpske i mi smo uputili već taj zahtjev, odnosno, finansijski plan, znači, na saglasnost imat ćemo to do 25. Također imate 80.000 maraka, planirano u budžetu, govorim, ovih 10% šumskih drvnih sortimenti, 40.000 maraka, imate 25.000 maraka, to su kamate koje plaćamo po osnovu sredstva koje smo povukli do sada po osnovu komponenata prve i druge komponente vodovod kanalizacije u Republici Srpskog. Plaćamo kamatu, znači imamo 8 godina grejs perioda, znači nakon 8 godina ćemo plaćati i glavnicu. Što se tiče nacrta, ja imam samo jedan prijedlog da vidimo samo kako to možemo. Da li postoji šansa da se u budžet uvrsti trotoar u ulici Milana Šarca? Jer tamo više djeca ne mogu proći, već su počeli tu, idu kamione, znate, već imaju, mislim da je, do sad je mogo, nije išli kamione, ali sad je već tu problem veliki, ja mislim da to treba, da li ide u budžet ili možda od tih šumsko-drvnih sortimenata da uđe u program, tako nešto se napravi, jer stvarno je dole, znate kako je. Klub odbornika Srpske demokratske stranke sa koalicijnim partnerima održao je sinoć sjednicu gdje smo razmatrali ovu tačku dnevnog reda. Imali smo i mi niz pitanja koje smo uputili načelniku, njegovim saradnicima. Dobili smo odgovore, a obzirom da se radi o nacrtu budžeta i da svi mi imamo određene apetite i prema svojim mjestima, prema svojim biračima, ali obzirom da se radi o nacrtu, jednoglasno smo donijeli zaključak da ćemo podržati ovakav nacrt budžeta, da ide u javnu raspravu, a da u ostavljenom roku do 25. dok će biti održana skupština, svi oni koji vide određeni prostor u budžetu i način kako mogu drugačije rješavati ove probleme, da dostave amandmane i da eventualno poboljšamo tekst ovoga nacrta budžeta. Dobili smo preporuke Ministarstva financija i mi smo postupili po tim preporukama i tako da možemo do 25. održati sjednicu Skupštine opštine. Iako po preporuci trebali smo da razjasnimo oko ovih stavku na ekonomskom kodu 730.000, to je grantovi, tu je inače predviđeno od grada, su grantovi predviđeni za održavanje groblja i za rješavanje video nadzora u gradu. Pošto smo mi, sigurno i ta sredstva ćemo imati od grada,
negde oko 45.000, ali smo dobili i odluku od Telekoma Republike Srpske iz Banja Luke da će Telekom u potpunosti isfinansirati kompletan video nadzor na području naše opštine. Obratili smo se MUP-u Republike Srpske kad je u pitanju ovo postavljanje kamera za kontrolu, saobraćaj kontrolu brzine, da se, pošto oni planiraju to javno-privatnim partnerstvom, da se jedna postavi na dionici od Podromanije do Knežinskog raskršća. Kamera koja upucava i ovu brzinu kretanja. Drugo, znači tu smo stavku po preporuci, ako smo mogli obrazložiti, da verovatno ćemo imati posle i rebalanse i ovo, pa ćemo to da uvrstimo. Umanjenje izvršiti isto za 76.000, po određenim stavkama smo to uradili. I kada je u pitanju, kada su, uglavnom smo išli po određenim kontima gdje smo izvršili smanjenja određenih grantova i to ćemo predložiti, to ćemo poslali već ministarstvu, ćemo danas poslati, pripremili tako da ćemo imati za iduću sjednicu Skupštine mogućnost da kažemo ne može na ovoj stavci, ako ne može s ove stavke da se ide na ovu. Što se tiče trotoara, ne samo tu, ja sam se ponovo obratio, imao sam i savjet za bezbjednost opštine Sokolac, tražio sam, imao sam tu dogovor i ima nalog inspekcije. Kada je u pitanju postavljanje trotoara od Kazana do Podromanije, što je u nadležnosti države, ministarstva, direkcije za puteve da se uradi. A kada je u pitanju, znači tu taj dio od Kazana da se uradi do Podromanija, gotovo priprema je sva izvršena. Drugo, po gradu. Mi ćemo sigurno morati rješavati i riješit ćemo ulicu Milana Šarca zbog Mosi igara koje su planirane 2019. Malo više investicija da se radi u toj ulici, da se osvjetli i stadion i pomoćno igralište. Zato smo ušli smo u ovaj program LODA. Sada imamo na nevladnim organizacijama 15.000 tu predviđeno. Morat ćemo tu povećati cifru na 50 da nađemo do Skupštine, jer 30% je naše učešće. Ako mi, sve smo planirali kad je u pitanju sport i sportska infrastruktura, da idemo preko tog projekta, da bi tu dobili negdje možda jedno 150.000 maraka, jer to su sigurna sredstva. I 18. ja potpisujem ugovor sa LODom, jer smo to ganjali negdje 2 godine, i taj projekat ide svake godine naredne 4 godine. Isto smo kompletnu rekonstrukciju, prilaz stadionu, rekonstrukcija ograde i one tribine male što je gore, da se i ona ukloni, da se uredi oko stadiona, mi smo napravili zajednički projekat sa opštinom Marilje, prekogranična saradnja, gdje su nam dolazili članovi komisije iz Beograda. To je komisija Bosna i Hercegovina i Srbija, prekogranična saradnja. 9 članova, 5 je bilo članova iz Srbije koji su nam i sugerisali s kim da idemo, kako da i šta da uradimo. Znači u tom našem, toj aplikaciji je sve vezano za sportski stadion i za pristupni put stadionu, što podrazumijeva i rješavanje ulice Milana Šarca, znači u tom dijelu. To su već projekti koji se, zato vas molim, i kad su neki sastanci, i kad vas pozovemo, ili da organizujemo jedno i neformalne razgovore ovde da vidimo o čemu se radi. Ja ne kažem da nemam razumijevanje, imamo sigurno razumijevanje, ali su proistekli problemi iz prethodnog perioda dosta nama doprinijeli da u kašnjenju i sredstava i između ostalog. Mi se možemo samo osloniti. Lično nam je obećao predsjednik Republike, ja sam bio skoro sa predsjednicom vlade i ministrom financija u Lukavici, kad smo nešto bilo kod Jahorine, i lično sam dao i projekte što je tražila od mene i ovo, i upravo su date i ove sve dionice. Što se tiče ovih puta, mi ćemo izvući sada još 2 ove dionice iz ovoga programa i još ćemo dodatno izvući od Ministarstva za ljudska prava i povratak. Biće prelijevanja sredstava. To je sigurno. Ali će se poslovi završiti. To je 100%.
Jednoglasno je podržana odbornička inicijativa da se zaposleni odbornici Sokolačke skupštine opštine odreknu jednog mjesečnog paušala, a opštinsko rukovodstvo 10% plate za liječenje Sokočanina Nenada Perovića za transplantaciju bubrega. Dogovoreno je da do naredne sjednice lokalnog parlamenta bude precizirana odluka o ovoj vrsti donacije. To je sigurno inicijativa za pozdraviti, ali mi imamo sad u ovom momentu 4-5 naših sugrađana kojima je neophodna pomoć za liječenje, koji čekaju na transplantacije bubrega, i mi ćemo sigurno danas smo tu podržali inicijativu, ali ćemo u narodnoj skupštini konkretizovati da ne zapostavimo ni jednoga koji očekuje pomoć za liječenje, jer danas nema toga koji može obezbijeti sredstva za liječenje takve prirode i takve vrste bolesti, tako da sigurno je opština Sokolac uvijek imala i razumijevanje. Opština Sokolac je osnovala i fond Majka i dijete, koje je već nekoliko puta, pa i u ovom slučaju gospodina Perovića, je povelo akciju i dobili smo i broj od Telekoma, humanitarni broj, odazvali se drvoprerađivači, odazivaju se privredna društva, tu su, bar u tom konkretnom slučaju, pomogli su i bajkeri, motoristi i tako dalje, a i u prethodnim slučajima moram napomenuti da je to udruženje Majka i dijete uspješno u veoma kratkom roku provelo akciju prikupljanja sredstava za malog Orašana koji je obolio od teške bolesti. Sigurno da je to provedeno i da je sa uplatama preko humanitarnog broja, preko kasica, žiroračuna, evo blizu 100.000 konvertibilnih maraka tada prikupljeno. Tako da se nadam da će ove ostale akcije, da će ove akcije sigurno uspjeti, a ovo što se tiče znači odbornika i načelnika i predsjednika skupštine, zamjenika načelnika, potpredsjednika skupštine, sigurno da će to biti više od 10%. Jednoglasnu podršku dobila je i odluka o obratimljenju i uspostavljanju saradnje opštine Sokolac sa opštinom Stara Pazova u Srbiji. Sam imao sastanak posjetu predsjedniku opštine Stara Pazova, neki zajednički prijatelji su nam uspostavili, jer sam se interesovao za njihov način kako oni to rade, privlače investitore. Opština Stara Pazova ima preko 60.000 stanovnika, joj pripada i Nova Pazova kao mjesna zajednica, imaju jake industrijske zone. I oni su, ja sam obišao sa predsjednikom opštine i njegovim saradnicima to područje i posebno me zainteresovalo kako su gradili sportski centar sa sredstvima Evropske unije i preko Fudbalskog saveza Srbije, i FIFA se uključila tu. Oni su radili isto jedan veliki centar, 14 miliona eura je došao taj centar. Mi ne možemo na to računati, ali sigurno možemo računati da sa njima sarađujemo kad je u pitanju prekogranična saradnja, kad su u pitanju investicije, kad su u pitanju saradnja sa našim privrednicima. Tako da ćemo mi posle ovoga uputiti njima dopis i doći će delegacija rukovodstva opštine Pazova i delegacija njihovih privrednika da posjeti opštinu Sokolac, i mi ćemo organizovati ovaj sastanak, a otićemo i u zvaničnom posjetu delegacija opštine, evo, zainteresan koji kogod bude, možemo da odemo i da vidimo malo, se upoznamo sa njihovim iskustvima, jer su oni možda ponajdalje otišli od svih opština u Srbiji kad je u pitanju korištenje predpristupnih fondova Evropske unije, a sigurno imaju i značajnu podršku u organima vlasti Srbije i kod predsjednika Srbije i u vladi Srbije. Tako da sigurno samo nam može ovo koristiti u narednom periodu. Odbornici Skupštine opštine Sokolac na današnjoj sjednici usvojili su više odluka o uređenju prostora i građevinskog zemljišta i odluka o prodaji građevinskog zemljišta putem licitacije.